Zlatibor se predstavio duplim programom u ponedjeljak u Čajetini. Najprije su u prvom kontrolnom meču košarkaši Zlatibora savladali ekipu Slobode rezultatom 77-75. Novi tim Strajna Nedovića imao je odličnu proveru protiv lokalnog rivala sa kojim se po tradiciji sastaje u ovoj fazi priprema. I užički tim je tokom leta izmenjen pa je na klupu došao dobro poznati trener Velimir Gašić, a utakmica u Čajetini je pokazala da se od obe ekipe očekuje dobra sezona u KLS-u. Zlatibor je bio bez 4 igrača zbog lakših povreda. Pa predstavljanje je tradicionalno sa malim zakašnjenjem posle 40 dana priprema, a prva pripremna utakmica protiv Slobode i pobjeda je samo uveličala jedan ovakav događaj koji je večeras sa igračima, sa članovima uprave, sa ovim ljudima iz Čajetine i sa ovim večerašnjim koncertom koji će da upotpuni cijelu ovu priču. Mislim da ono što smo odradili ovih 14 dana i mislim da smo kompletirali tu ekipu sad sa dolaskom Tadije Tadića posljednjim i to će biti otprilike ovo kao večera što ste vidjeli, što će ove sezone najvjerovatnije dalje igrati ABA 2 ligu. Sad pitanje, još se ništa ne zna do 10. septembra i dalje postoji ta mogućnost igranja ABA 1 ligi, ali kažem o to potom, ne nadamo se ničemu, prosto čekamo neki ishod, ali sve u svemu ekipa je spremna za regionalno takmičenje u ABA 2 ligi. Nakon što su novu ekipu vidjeli na terenu, čajetinski ljubitelji sporta imali su priliku da košarkaše, kao i svake godine na početku priprema, pozdrave u starom parku. U programu je najprije prikazana retrospektiva uspeha u prethodnih 5 godina, a potom je publika čula nekoliko zanimljivih detalja o svakom članu stručnog štaba i igraču. Ekipu Zlatibora za sezonu 2022-23 čine trener Strajin Nedović, pomoćnici Ivan Tmušić i Aleksandar Pavlović, fizioterapeut Nikola Jeremić, sportski direktor Aleksandar Jevđić, sekretar Nebojša Božović, playmakeri Tadija Tadić i Bogdan Tejić, bekovi Brano Đukanović, Sandi Grubelić, Boško Čorbić i Aleksandar Ponjavić, krila Filip Đuran i Petar Kusovac, krilni centri Aleksa Čabrilo, Lazar Milošević i Andrija Matović i centri Lazar Joksimović i Marko Tejić. Kao kapiten ekipu je prvi put predvodio Nemanja Protić. Velika mi je čast, pre svega, još ne osjećam toliko veliku odgovornost, verovatno će to krenuti kad bude liga krenula, ali svakako jedna velika čast i zahvaljujem se treneru i svim ljudima iz kluba koji su mi ukazali to poverenje. Ekipa Zlatibora ušla je u treću nedjelju priprema u kojoj se sve više radi na tehničko-taktičkim elementima, a već u sredu je nova kontrolna utakmica protiv Slobode, ovoga puta u Užicu. Takmičarska sezona počinje 1. oktobra utakmicom u KLS-u protiv Kolubare u Čajetini.